Fudbalski savez grada Pirota održao je sinoć redovnu godišnju skupštinu na kojoj je usvojen izveštaj o radu za prošlu godinu, koja je bila u znaku obeležavanja velikog jubileja 100 godina fudbala u Pirotu i okolini. Redovna godišnja skupština početkom kalendarske godine se održava. Protekla godina je bila i bogata i sadržajna kao i prethodne godine. Protekla godina bila je posvećena obeležavanju velikog i značajnog jubileja za Fudbalski savez grada Pirota, ali uopšte i za fudbalski sport u Pirotskom okrugu, 100 godina fudbala u Pirotu. Imali smo brojne sadržajne aktivnosti kao i svake godine sa osnovnim ciljem pre svega da promovišemo fudbal i da što je god moguće više u saradnji sa lokalnom zajednicom pomognemo očuvanju i radu fudbalskih klubova. Fudbalski savez grada Pirota će se i dalje truditi da bude na usluzi svim klubovima, naravno uz podršku lokalne samouprave. Vi znate da u sastavu Fudbalskog saveza grada Pirota je preko 35 fudbalskih klubova i futsal klubova. Svako od njih sada je u jedinstvenom sistemu elektronskom verifikaciji Fudbalskog saveza Srbije. Ove godine smo imali i povećanje fudbalskih taksi, tako da Fudbalski savez zajedno sa fudbalskim klubovima se trudi da ova izazovna vremena ne samo finansijski i materijalno pomognemo jedni drugima, već da i izazovi sa kojima se suočavamo, a pre svega demografski izazovi, jer je sve manje nažalost dece i onih koji se bave fudbalom, takođe prevaziđemo i... Jedan od zaključaka sa sinoćne godišnje skupštine je da je Fudbalski savez grada Pirota jedan od najistaknutijih u okviru Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i da će se i u budućnosti truditi da taj status sačuvaju, a ako je to moguće da rad podignu na još viši nivo.